Svesrpski sabor obeležen je sa obe strane Dunava. U Novom Sadu gradonačelnik Milan Đurić ugostio je delegaciju iz Banja Luke, dok je u Sremskim Karlovcima potpisan sporazum o saradnji između te opštine i grada Prnjavora u Republici Srpskoj. Novi Sad i Banja Luka još od 2006. godine sarađuju u oblastima unapređenja rada lokalne samouprave, obrazovanja, turizma, kulture i sporta, a gradonačelnik Đurić najavljuje i sporazum o bratimljenju. Delegaciji Republike Srpske i vama, našim prijateljima iz Banja Luke, želim da se ugodno osjećate u Novom Sadu, da nam se uvek vraćate u Novi Sad, kao i što mi idemo u Banja Luku. Mogu samo da poželim i Novom Sadu i Banja Luci da nastavimo zajedno, da se razvijamo i da napredujemo kao gradovi. I za kraj da kažem, živela Srbija i živela Srpska. Uzdravlje. S druge strane Dunava potvrđena je saradnja Sremskih Karlovaca i grada Prnjavora iz Republike Srpske, koja je uspostavljena 19. augusta prošle godine. Uvjeren sam da će saradnja koja i do sada bila odlična između naše dvije lokalne zajednice u narednom periodu biti još bolja, još čvršća i da ćemo je proširiti prije svega u oblasti razmjene djece u smislu onih koji su u srednjoškolskom obrazovanju, vaša gimnazija i sve ono što je ovdje karakteristično za ovaj kraj jeste na ponos srpskog naroda i bit će nam čast da i naša djeca ovdje borave neko vrijeme. Grad Prnjavor i opština Sremski Karlovci obavezali su se da međusobno podstiču i promovišu ekonomske, kulturne, naučno-obrazovne i sportske potencijale.